Poštovani gledalci, dobar dan, pratite vesti televizije Jasenica za četvrtak 15. oktobar. Moje ime je Jelena Bogdanović. Prema poslednjem preseku, još jedan pacijent preminuo je od COVID-19 u Srbiji, a koronavirus je registrovan kod još 245 osoba. U zemlji je zbog zaraze koronavirusom, prema poslednjim podacima, 351 hospitalizovan, dok se 22 osobe nalaze na respiratorima. Epidemiolozi i dalje apeluju na pravilno nošenje maski, na redovno pranje i dezinfekciju ruku. Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje Požarevac od 14. oktobra, u Podunavskom okrugu registrovano je ukupno 1207 osoba zaraženih COVID-19 od početka epidemije. U odnosu na prethodni izveštaj potvrđen je jedan nov slučaj u Smederevskoj Palanci. U Smederevu i Velikoj Plani nema novo obolelih. Od početka epidemije u Podunavskom okrugu ukupno je uzorkavano 9525 testova. U Domu zdravlja u Smederevskoj Palanci od 1. oktobra se obavlja vakcinacija od sezonskog gripa u svim ambulantama radnim danima od 9 do 17 časova. Kako smo saznali od nadležnih, interesovanje je veliko i veći broj građana u odnosu na prethodne godine se vakciniše. Ukupan broj doza koje su obezbeđene je 1600. U ovoj zdravstvenoj ustanovi očekuju da će u narednom periodu dobiti još nekoliko stotina doza za vakcina, što će biti dovoljno da se zadovolje potrebe pacijenata u pogledu zaštite od sezonskog gripa. Postupajući u skladu sa preporukama Kriznog štaba vlade Srbije zbog nestabilne epidemiološke situacije izazvane koronavirusom, neće biti održan oktobarski sajam poljoprivrednih mašina i alata. Ovu informaciju za našu televiziju potvrdili su nadležni iz javno-komunalnog preduzeća Opštinska groblja, koji je organizator manifestacije. Društvo likovnih stvaralaca Vuksan danas od 18 časova u Narodnom muzeju u Smederevskoj Palanci otvorit će godišnju izložbu. Svoje radove preko 50 predstavit će 28 učesnika. U okviru muzičkog programa Centra za kulturu Smederevo u petak 16. oktobra sa početkom u 20 sati u Velikoj dvorani biće održan koncert gitarskog trija Balkanske žice, koga čine članovi gitarske porodice Zoran, Nikola i Željko Starčević. Cena ulaznice je 400 dinara. Sport. Odigrane su utakmice vanrednog 10. kola Podunavske šumadijske fudbalske zone. Fudbaleri Jasenice 2017 su na gradskom stadionu u Smederevskoj Palanci igrali bez golova. Rezultat je bio 0:0 sa ekipom RSK-a iz Rabrova. Osvojenim bodom u duelu sa ekipom iz vrha tabele, Palančani su prekinuli niz od 2 uzastopna poraza. Do sada su postigli samo 8 pogodaka i najefikasniji su tim u ligi. Na tabeli Jasenica je na 12. mestu sa 10 osvojenih bodova. Vreme. U Palanci i Šumadiji do kraja dana očekuje nas oblačno vreme povremeno sa kišom. Najviša dnevna temperatura kreteće se oko 20 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste vesti televizije Jasenica. Doviđenja.